Namučili su se crveno-beli u duelu sa ekipom Mačva, ali su na kraju ipak uspeli da zabeleže novu pobedu u nacionalnom prvenstvu. Gosti Šapca su ostavili odličan utisak, a hrabrom igrom i brzim kontranapadima uspevali su da u većem delu suseta pariraju aktualnom šampionu. Mačva je prva došla u vojstvo u 15. minutu golom Gigića. Boaćijeva propuštena prilika iz 27. minuta bila je samo uvod u sjajnu akciju 10 minuta kasnije, kada je usledio mat u tri poteza, a poentirao je Boaći. Iz drugog dela igre izvodimo priliku Bena u 49. Bakljadu Delija u 53. i veliku šansu Boaćija u 64. minutu. Pobednik je odlučen u 74. minutu utakmice. Nakon duela Boaćije i Puletića, sudija Široki pokazuje na belu tačku. Sa 11 metara siguran je bio Ben, za konačnih Crvena zvezda Mačva 2-1.